Predsjednik ukrajinskog ratnog vazduhoplovstva Jurij Ignat izvestio je detalje masovnog raketnog napada 29. decembra ujutru. Nikada nismo vidjeli toliko meta na našem monitoru u isto vrijeme, rekao je on. Prema njegovim rečima, Rusija je danas lansirala sve rakete osim kalibra, naime kinžali, balistika, S-300, krstareće rakete, bespilotne letelice, KH-22 ili KH-32. Oko 18 strateških bombardera lansiraju rakete KH-101 kroz KH-505. Podsjetimo, u Kijevu već ima 5 žrtava raketnog napada, 3 osobe su možda pod ruševinama. U udaru u Harkovu jedan čovjek je poginuo, a 8 osoba je povređena. U Lavovu jedna osoba je poginula, a 3 su povređene od posljedica raketnog napada. U Dnjepru su prijavljeni požari u tržnom centru i porodilištu zbog ranog jutarnjeg napada. Više spratnica u Odesi također oštećena u raketnom napadu. Znači, ovo su uglavnom rakete koje su oborene od strane ukrajinskog PVO-a. Ono što je Rusija pogodila i šta su bile mete, verovatno ćemo saznati u narednim satima, možda i danima kao i prošlog puta.